أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Kultura odjevanja hijab. Šta kaže Allah Đalešanuhu? Allah Đalešanuhu kaže u suri Al-Ahzab 59. ajet: O vjerovjesniče, reci ženama svojim i kćerima svojim i ženama vjernika neka spuste haljine svoje nizase. Tako će se najlakše prepoznati, pa neće napastovane biti. A Allah prašta i samilostan je. Šta je najvažniji preduvjet za sretan i uspješan život? Kakva trebaju biti djeca muslimana? Šta posebno treba graditi kod ženske djece? Najvažniji preduvjet za sretan i uspješan život su vjera u Boga, odrastanje djece u lijepoj, zdravoj i harmoničnoj porodici i islamski odgoj. Djeca muslimana i muslimanki trebaju da budu lijepo odgojena, podučena islamskim propisima, te naviknuta na osnovni kodeks ponašanja u društvu i van njega. Posebnu pažnju treba posvetiti odgoju ženske djece, koja pored ostalih moralnih vrlina trebaju imati posebno izraženo svojstvo stida. Kaže se, stid je lijep, ali je još ljepši kada je kod žene. Je li Allah Đelešanuhu propisao način ponašanja muslimanke? Šta je hijab? Uzvišeni Allah je objavom Kur'ana propisao način ponašanja žene i muslimanke. Pored ostalih dužnosti njoj je propisan hijab. Hijab je način odijevanja žene i muslimanke kojim se prekriva cijelo tijelo osim lica i šaka. Pored odijevanja, šta je simbolično značenje hijaba? Ko nam je pojasnio koji dijelovi tijela trebaju biti pokriveni kod žene? Pored toga što je hidžab način odijevanja, on ima i simboličko značenje čednosti, skromnosti, privatnosti i morala. Allah Đelešanuhu je ženi muslimanki naredio hidžab, stoga je hidžab odziv muslimanke na naredbu uzvišenog Allaha. Muhammed aleyhisselam je svojim hadisima pojasnio koji dijelovi tijela kod žene trebaju biti pokriveni. Kako nam poslanik Muhammed aleyhisselam pojašnjava šta žena treba pokriti od svoga tijela? Aisha radijallahu anha prenosi kako je jednom prilikom Esma radijallahu anha, kćerka Ebu Bekra radijallahu anha, ušla u prozirnoj odjeći kod Allahovog poslanika alejhisselam. On se okrenuo u stranu i rekao: Esma, kada žena dostigne punoljetnost, nije dozvoljeno da otkrije bilo koji dio svog tijela osim ovog, a zatim pokazao na svoje lice i šake. Šta je hidžab za muslimanku? Kakav hidžab ne smije biti? Hidžab je sastavni dio vjerskih propisa o pristojnom odjevanju žene muslimanke. On je vanjski izraz njenog identiteta. Zato ne smije biti tjesan, kratak, niti proziran. Zašto je Islam propisao hidžab? Kakve preduvjete ima žena koja nosi hidžab? Islam je propisao hidžab kao dio pristojnosti i skromnosti u komunikaciji između osoba suprotnog spola. Žena muslimanka koja nosi hidžab ima preduvjete da se okiti lijepim svojstvom stida, što potvrđuje i izreka Omera radijallahu anhu: Onaj ko se postidi, sakrit će se, onaj ko se sakrije, pobojat će se, a onaj ko se poboji, zaštitit će se. Kakvu zaštitu hidžab donosi ženi koja nosi hidžab? Hidžab je zaštita žene od napadanja.
On ženu usmjerava u pravcu čednosti i vjernosti svome suprugu, te joj čini zaštitu u svakodnevnom životu. Uzvišeni Allah je objavio u suri Al-Ahzab 59. ajet. Tako će se najlakše prepoznati, pa neće napastovane biti. Je li odjeća dar od Allaha Đalešanuhu? Kakvu je dovu Muhammed alejselam učio u pogledu odjeće? Odjeća je dar od Allaha Đalešanuhu. Zato je Allaho poslanik Muhammed alejselam učio dovu. Hvala Allahu koji mi je dao lijepu odjeću da lijepo izgleda među ljudima i da pokrijem svoje stidno mjesto. Šta bi žena trebala biti u svojoj porodici i javnome životu? Žena u svojoj porodici ili u javnom životu bila je i ostaće naša majka, sestra, supruga i kćerka. Zato treba da bude posebno poštovana i cijenjena. Šta kaže Muhammed alejselam o muškarcima koji oponašaju žene i ženama koji oponašaju muškarce? Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu je rekao: Allahu poslanik alejselam je prokleo muškarce koji oponašaju žene i žene koje oponašaju muškarce. Razmislio se sljedećim: 1. februar se obilježava kao svjetski dan hidžaba i u tom danu podsjećamo ženu muslimanku da je hidžab njena obaveza i njen spas i sreća. Allah Đalešanuhu nam je dao odjeću da bismo bili slobodniji i ljepši. Ponovimo kroz pitanja. Šta kaže Allah Đalešanuhu? Šta je najvažniji preduvjet za sretan i uspješan život? Kakva trebaju biti djeca muslimana? Šta posebno treba graditi kod ženske djece? Je li Allah Đalešanuhu propisao način ponašanja muslimanke? Šta je hidžab? Pored odjevanja, šta je simbolično značenje hidžaba? Ko nam je pojasnio koji dijelovi tijela trebaju biti pokriveni kod žene? Kako nam poslanik Muhammed alejselam pojašnjava šta žena treba pokriti od svoga tijela? Šta je hidžab za muslimanku? Kakav hidžab ne smije biti? Zašto je islam propisao hidžab? Kakve preduvjete ima žena koja nosi hidžab? Kakvu zaštitu hidžab donosi ženi koja nosi hidžab? Je li odjeća dar od Allaha Đalešanuhu? Kakvu je dovu Muhammed alejselam učio u pogledu odjeće? Šta bi žena trebala biti u svojoj porodici i javnome životu? Šta kaže Muhammed alejselam o muškarcima koji oponašaju žene i ženama koje oponašaju muškarce? Izaberi zadatak. Stid je lijepa osobina koja treba da krasi svakog muslimana i muslimanku. Suprotno stidu je bestidnost u odjevanju, govoru, djelovanju i sl. Napiši u čemu se ogleda sloboda muslimanki kojima je hidžab propisan kao obaveza. Ili drugi zadatak: doima se da muslimanka nije slobodna jer je hidžab obaveza, a hidžab joj daje mogućnost da sačuva svoju čednost i ljepotu za svoje ukućane. Napiši zašto hidžab ne dozvoljava izlaganje očima oni čiji pogledi mogu da naude. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu.